časa. Čemu takva žurba, mladiću? Pošao sam u potragu za zlatom. Ne odugovlači, zlato. Ono što sija. Pošao sam u potragu za zlatom. Zlato? Ne zasmejavaj me. U tim planinama ima isto toliko zlata koliko i zuba u ustima starog psa. Slušaj, sinko, ja sam prevrnuo svaki kamen na svetu tražeći zlato. Sećam se, 1848. godine sam... Kako se zoveš? Hibiskus. A ti? Ja sam stigao prvi. Ko prvi njegovo. Odlazi. O, dođavola. O, dođavola. Pronašli su zlato u Virginia City. Zlato? Kopam zlato za moju Matilu. Tražim zlato za njene zube. Moja draga srećna mora biti, zato vam neću istinu kriti. Tražim zlato za njene zube. Bože, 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 Orasi ježim se do moje kože. Od znoja se samo lažim. Ako sreće ne budem imao, supa od zlata. Moja draga će ostati bez zuba. Mojoj dragoj treba zlato za zube, za zube. Daj mi čašu zlatnog nektara.
vodenice. Zlato. Zlato? Zlato. Zlato. Jupi. Zlato. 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 Samo gubiš vreme, sinko. Ne bih ti sad pošao u jednu od tih uzaludnih potraga ni za svo zlato ovoga sveta. Pronašli su zlato u blizini. Zlato? Jupi! Možete zadržiti benzinsku stanicu. Jupi! Jupi!